Iz okružnog suda u Bijeljini okupilo se nekoliko desetina građana, među kojima su porodica i prijatelj ubijenog Aleksandra Pantića, ali navijači Partizana. Ovo inače drugi protest od 20. maja kada se zbog nedostatka dokaza oslobođeni optužbi za ubistvo Marko Zarić i Petar Vujinović. Sada 20. maja sud je utvrdio da nema dokaza da su optuženi počinili krivično djelo kojim se stavlja na teret. Kako je tada objasnio advokat jednog od optuženih Petko Budiša, prihvaćena je argumentacija da su određeni dokazi nezakoniti. S druge strane, sestre ubijenog Aleksandra Pantića, Aleksandra i Daniela, tvrde da njihov brat nije ubijen uopšte u dogovorenoj tuči navijača, nego u napadu iz zasjede zbog prethodnog sukoba oko brisanja grafita. Porodica ističe pružila puno povjerenja tužilaštvu i nije angažovala advokata. Međutim, tužilaštvo su optužili za nerad, traljavu istragu, skrivanje dokaza i namještanje svjedoka. Kako su istakli, okupljeni procesi će trajati sve dok se ne ispravi nepravda koja je nanijeta u ovom slučaju, kako se ovakvi slučajevi više ne bi ponagali. Toliko iz Bijeljine za ovo javljanje.